Dobroveče, uvaženi gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Fair Play. Večerašnju emisiju posvetit ćemo Evropskom prvenstvu koje se održava u Njemačkoj od 14. juna do 14. jula, olimpijskim igrama u Parizu koje su na programu od 26. jula do 11. avgusta. Također pričat ćemo o takmičenju, odnosno Copa Americi koje se održava od 20. juna do 14. jula gdje učestvuje 16 reprezentacija, a titulu brani Argentina predvođena Mesijem. O svim ovim temama kao i situaciju u crnogorskom sportu, večeras razgovaramo sa sportskim novinarom, mojim dragim kolegom od koga svi možemo dosta naučiti kada je sportsko novinarstvo u pitanju, Dušanom Vujovićem. Dobroveče, Dušan, i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Nisam očekivao ovakvu najavu, ako sam se zacrvenio, to nije zbog rumenila jer ne stavljam šminku, nego zbog ovih hvaluspeva, tako da hvala ti puno, Milice, na ovakvoj najavi. Ovo je bilo iskreno. Evo, dosta tema za razgovor, kao što sam i rekla ove večeri, ali da krenemo od onoga što je trenutno najaktuelnije, to je Evropsko prvenstvo. Četvrti dan Evropskog prvenstva je u toku. Danas su odigrane dvije utakmice, posljednja je na programu od 21 čas. Da se vratimo na sam početak, odigrano je 9 utakmica do sada. Vidjeli smo zaista veliki broj golova, pa evo na samom početku otvaranje Njemačka, ona je u stvari odbranila i on ulogu favorita. Ubjedljivo je savladala 5-1 Škotsku. Škotska nije neko mjerilo možda, ali početak domaćina obećava. I tekako i u nekoj svojoj ličnoj najavi, nekom mom analiziranju cijele situacije tog najužeg kruga favorita za osvajanje ovogodišnjeg evropskog prvenstva, ja sam pozicionirao Njemačku kao glavnog favorita. Ako gledamo samo isključivo igrački kvalitet, Francuska je bez premca. Tu ne treba da niko bude nešto posebno pametan i da posebno analizira i pametuje oko evropskog prvenstva da zna da Francuska ima najkvalitetniji mogući sastav, da su to igrači koji su već punih 5-6 godina na okupu, da su igrali dva finala svjetskog prvenstva i da, Francuska i tako slovi za glavnog kandidata da osvoji titulu prvaka Evrope, ali ako pogledamo energiju i formu ovih mladih njemačkih igrača kao i tu želju da se dokazuju pred svojim navijačima, pred svojom publikom, onda ćemo vidjeti da Njemačka možda i za korak bliža tom osvajanju eura. Dugo nisu osvojili evropsko prvenstvo, imaju tri šampionska naslova, zadnjih 1996. godine su osvojili. Dakle, Njemačka ima potencijal da dođe do same završnice. Taj kostur, taj cijeli žreb koji ih vodi dalje iz grupe A je dosta dobar za njih. Naravno, slažem se sa tobom, Škotska nije neko mjerilo. Škotska je daleko, daleko od reprezentacije koja je mogla da u bilo kom parametru parira Njemcima, ali to ne umanjuje kvalitet i sve ono što su Njemci radili. Da su željeli, oni su mogli još ubjedljivije da triumfuju. Mi smo vidjeli u prvom poluvremenu jednu razbijenu Škotsku po svim frontovima, svim linijama tima, a onda u drugom poluvremenu opet Njemačku koja je spustila nivo agresivnosti kako u odbrani, tako i u napadu, a opet su postigli još dva gola. Tako da Njemačka bez ikakve dileme je najprijatnije iznenađenje ovih prva četiri dana takmičenja. Holandija je isto nekako ona prolazi ispod radara svima nama, jer Holandjane obratimo pažnju na njih tek kada dođe do nokaut faze takmičenja. Ali ova Holandija je itekako opasna. Itekako. Kada smo kod Njemačke, to je naravno i domaći teren. Sigurno sam da i navijači koji ih bodre im daju vjetar u leđa. Potpuno. Znači, njima je publika 12 igrača. To smo vidjeli na premijernoj utakmici, to ćemo vidjeti na svakoj utakmici i kako taj adrenalin, sva ta euforija, svo to ludilo budu rasli, tako će da raste i Njemačka. Naročito ovi mladi igrače, Florian Wirtz, Musiala i svi ostali, a vidimo da ima mnogo mladih, naročito kada pričamo o napadu, a onda je tu stvarno jedan idealan spoj mladosti i iskustva. Na sredini terena prekaljeni Gundogan i Toni Kroos, odbrana također iskusna sa Ridigerom na čelu, o golmanima da ne govorimo, o Neuer i Ter Stegen. Prosto ne znate koga da stavite prije na gol. Ok, bolje Ter Stegen jer Neuer ima one neke svoje izlete pomalo čudne i tako može da košta reprezentaciju nekog jeftinog primljenog gola, ali uglavnom Njemačka ima sve preduslove da ove godine ide do samog kraja i ono što je za publiku i neutralne posmatrače možda i najljepše, igraju vrlo lijep, atraktivan fudbal. Kada gledate utakmicu, nije vam dosadno, jer se stalno nešto dešava, stalno je neka akcija i jaki su i na klupi. Rezervni igrači su također nosioci igre u svojim klubovima i djeluju svi poprilično odmorno, jer Bundesliga je od Liga petice najranije završena. Pitanje pobjednika, pitanje odlaska u ta evropska takmičenja također je rješeno još negdje početkom maja mjeseca, tako da su oni potpuno bili fokusirani na početak evropskog prvenstva, čiji su domaćini.
Kada smo već kod grupe A, pored Njemačke i Škotske, u grupi A se nalaze i Mađarska i Švajcarska. Švajcarci su, možemo slobodno reći, srušili Mađare na startu rezultatom 3-1. Pa evo da prokomentarišemo i tu utakmicu i mogući raspored grupe kada je u pitanju grupa A. Da li su moguće neke iznenađenja? Većini nas je Švajcarska, evo, 4-5 godina onako izaziva animozitet. Znamo i sami zbog čega. I onda je, makar i sa moje strane, jako teško nahvaliti igru Švajcarske, to je zaslužila. Posebno protiv Mađarske koja ima jednu fizički jako pripremljenu reprezentaciju. Mađarska koja fizički djeluje dobro, mimo ovog napadača Adama koji evidentno ima višak kilograma i liči na rekreativca, ali ok, on nije toliko bitan za cijelu reprezentaciju Mađarske i nisam očekivao tako laku pobjedu Švajcaraca. Tako laku i tako rutinsku koja im je sada već obezbedila odlazak u osminu finala. U nekim kalkulacijama i kad sam čitao analizu iz stranih medija, mnogi vide Švajcarsku kao potencijalno iznenađenje i projektuju da bez većih problema može doći do četvrtfinala. Ovakvom igrom, ovakvim stilom može, ali da li će možda kiksati protiv Škotske, ne vjerujem. Tu je Švajcarska apsolutni favorit, posebno poslije ovog debakla Škotske u prvom kolu. Protiv Njemačke teško da mogu da pariraju, tako da možemo očekivati da Švajcarska definitivno zauzme drugo mjesto u grupi, dok će Škotska i Mađarska eventualno da jure tu pobjedu koja bi u nekoj konačnoj računici donijela treću poziciju koja vodi u osminu finala. Prvo kolo grupe B bilo je na programu u subotu. Kada je u pitanju grupa B, tu su Španija, Hrvatska, Italija i Albanija. Takozvana crvena furija napunila je mrežu vatrenih. 29. minut, 32. i 45. to je nadoknada prvog poluvremena. Ubjedljivih 3-0 za Španiju. Tako je ostalo na kraju do samog kraja. Da li si očekivao baš da će Hrvatska na startu doživjeti i pretrpjeti ovakav poraz? Ovakav ne. Ne, ovakav. Očekivao sam da će da budu poraženi iz prostog razloga što Hrvatska kaska sa smjenom generacije. Previše su odugovlačili, previše su držali iskusne legendarne fudbalere u redu. To im se isplatilo. Oni su osvojili bronzu na prošlom svjetskom prvenstvu i mogu se podičiti činjenicom da su na dva vezana svjetska prvenstva osvajali medalju, što je tako veliki, tako ogroman rezultat, možda i najveći u istoriji hrvatskog sporta. Ali sada dolazimo do te situacije da vi ne znate u jednom trenutku neko ko prati fudbal površno, ona ne zna da nabroji dvojicu, trojicu napadača Hrvatske iz klubske takmičarske sezone koji su bili tako dominantni. A prije 10 godina niste znali koga prije da nabrojite i koga prije da vidite u sastavu Hrvatske. Već kada govorimo o sredini terena, tu je neprelazno bilo. Vazduh nije mogao da prođe pored Modrića i Ivana Rakitića. Sada izostankom Rakitića koji se penzionisao, Modrić je ostao na nagovor Dalića i još ovo evropsko prvenstvo, ali ni sam Modrić ne može sve da uradi. Deluju dosta raštimovano, naročito u fazi odbrane, gdje Joško Gvardiol je ogromna, ogromna zvijezda i Manchester City, ja vidimo i koliko mu je pažnju poklanjao Pep Guardiola, ali on je usamljen i ta odbrana, ta zadnja linija odbrane kod Hrvatske ne djeluje tako dobro kao što je djelovala u nekim prethodnim utakmicama. Nije im se ni žrijeb nasmiješio, nalaze se u grupi smrti. Italija, Španija, to su fudbalski divovi. Protiv Albanije, naravno, to jednostavno moraju da pobjede. Nema izgovora, ali neće ni to biti lako. Naravno, koliko Albanija bude pristupila toj defanzivnoj taktici da čuva svoj gol, kao što je bio slučaj protiv Italije, pa onda šta urade u kontri urade. I to je onda mač sa dvije oštrice po Hrvatsku. Ne očekujem prolazak Hrvatske definitivno u nokaut fazu. Naravno, jer će igrati protiv Italije koja polako podiže formu. Mnogo će zavisiti od tog klasika Italija-Španija, mada meni to s ove distance djeluje kao neka velika nula, da neće ni jedni ni drugi previše zapinjati u tom meču, da će prije svega fokusirati se na zaštitu svog gola. Kalkulacija, ali ona određena da se ne ide po svaku cijenu na pobjedu, nego da se sačuva taj nerešeni rezultat i da se onda u tom zadnjem kolu popravlja gol razlika gdje će Italija igrati protiv Hrvatske, a Španija protiv Albanije, što je njima i lakše da imaju nerešen rezultat, pa da protiv Albanije jure neku ubjedljivu pobjedu.
Dakle, što se te grupe B tiče, možda blaga prednost za Italijane djeluju mnogo uigranije. Aktualni su evropski šampioni, smireni su. Čak i u susretu protiv Albanije primili su najbrže gol u istoriji. Upravo to sam htjela da kažem. Nisi ih pomenuo kada si nabrajao favorite, a oni su ti koji brane trofej u evropskom prvenstvu. Oni su pobjedom protiv Albanije, to jest došli posle preokreta i to baš upravo što si ti rekao, nakon što su primili najbrži gol u istoriji evropskog prvenstva. Međutim, oni su naravno preokrenuli na kraju rezultata svoj korist. Da, i nije bilo panike. Ja sam gledao cijelu utakmicu i volim naročito te velike utakmice da pratim baš na kanalima tih nacionalnih servisa. Konkretno Italijane sam pratio na Rai Uno, jer kod njih Rai Uno i čini mi se Sky da prenose mečeve fudbalske reprezentacije Italije. I baš su tečno i fino objasnili tu činjenicu da nije bilo ni jednog trenutka panike, dezorientacije ili da se išta promijenilo. Naravno, rana je bila, tek je utakmica počela, ali je bio šok. Italijani su se sjajno iznijeli sa time, ali i ono što je velika stvar kod Italijana, uigran sastav. Tu prednjače igrači iz interaktualnog šampiona Kalća. Bastoni je postigao gol, Di Marco je bio fenomenalan po lijevoj strani. Onda napadač Skamaka koji mnogo podsjeća, stari ljubitelji će se sjetiti na Cristiana Boba Vierija koji je nosio dres Intera Lazija i kasnije Milana, ali u Interu imao baš najljepši period svoje karijere. I on sa svojom korpulentošću daje još veću dubinu u napadu, a tu su onda već igrači koji su dugi niz godina u procesu reprezentacije, Chiesa i mnogi drugi. Zašto meni lično nisu na južnom krugu favorita? Jer onaj sastav koji je osvojio Euro prije 3 godine u Londonu na Wembleyu, to više nije takav sastav. Znamo kako da smo tu imali Bonuccia i Chiellinija. Na kraju ona čuvena scena gdje Chiellini u produžetku vuče Sterlinga za dres jer ne želi da izgubi finale, ne jednu takvu kontru. To je ta prekaljenost, to je taj italijanski bezobrazluk na koji smo nekako navikli. Ali sada više takvih igrača nema. Ovo su sve novi momci koji nisu uspjeli da se kvalifikuju na svjetsko prvenstvo. Mnogi to zaboravljaju da Italija kao evropski šampion nije došla do Katara, a i prije toga nisu uspjeli da obezbjede vizu za Rusiju, 2 preskočena svjetska prvenstva. Imaju kvalitet, imaju snagu, ali prije svega ni italijanski mediji ih ne opterećuju nekim velikim rezultatom, idu utakmicu po utakmicu, pa dokle doguraju. Grupa C koja je meni lično najinteresantnija, gdje se nalaze Engleska, Srbija, Danska i Slovenija. Remi Slovenije i Danske na startu. Danci su imali sve u svojim rukama, golom Eriksena. Eto, i to možemo prokomentarisati da je on najstariji strilac u istoriji Danske. Činilo se da imaju sve u svojim rukama. Možemo slobodno reći da smo vidjeli 2 lica Danske kada su u pitanju poluvremena. Na kraju Slovenci, možemo isto tako slobodno reći, da su krenuli na sve ili ništa. 77. minut postigli su taj gol, čak su na kraju mogli da dođu i do preokreta. Pa Danska je sama kriva što je izgubila taj meč. Sama je kriva jer u prvom poluvremenu to je bila igra na 1 gol. Tako je. Nakon vodećeg pogotka Eriksena, sam Eriksen imaju još 2 sjajne šanse. Otvorene pozicije iz kaznenog prostora je šutirao, ali svaka od tih lopti otišla nebu pod oblake. I očekuje se od igrača koji je tehnički najpotkovaniji, koji je zvijezda ove reprezentacije, da rješava takve situacije uspješno. On to nije uradio. I taj rezultat minimalni 1-0 do 77. minuta je bio vrlo opasan, što se na kraju ispostavili kao tačno, jer je Slovenija faktički bez neke igre u prvom poluvremenu i onda sa tim ultra pritiskom i ultra ofanzivom u drugom uspjela da postigne gol koji im na kraju bio dovoljan i oni su bili zadovoljni tom podjelom bodova kako bi na kraju sve rješavali sa Srbijom. Ovo je bio i prvi remi. Prvi, da, nerješen rezultat na ovogodišnjem evropskom prvenstvu. Što se tiče Engleske i Srbije, mnogi su očekivali da će Srbija ovdje da pretrpi neku katastrofu i realno je bilo za očekivati jer utakmice pripremnog karaktera sa Austrijom i Švedskom nisu baš obećavali. Kada smo vidjeli, imao sam eto, tu čast i prenosio sam utakmicu sa Švedskom i sa Austrijom, ali sa Švedskom posebno zbog tog rezultata 3-0 i u tom trenutku Srbija nije igrala. Srbija je davala golove na 2 na kontri i 1 na prekid. Švedska je bila ta koja je kontrolisala sve, koja je na kraju svim statističkim parametrima bila bolja. Ali ono što je najbitnije, Srbija je davala golove i ostvarila je pobjedu. Protiv Austrije ista stvar. Srbija je počela da igra tek kada je 2 gola primila u jako kratkom vremenskom roku. Onda Pavlović daje gol i kreće to ludilo, kreće ta agresivnost u napadu koju svi želimo kao navijači da vidimo od prvog minuta. Ali je ne vidimo. U izjavi smo i čuli da su
praktično čekali da prime gost sinoć kako bi krenuli da igraju. I da, bukvalno taj prvi dio poluvremena, čak možemo slobodno reći i prvo poluvrijeme, Srbija nije igrala. Ne, i čudi, zaista čudi, jer znamo da je Engleska favorit. I znamo da Engleska na svakoj poziciji je fizički pripremljenija, bolja, jača. Ali onda, zašto išta kalkulisati? Mečevi sa Danskom i Slovenijom svakako rešavaju sve. Na kraju je bilo kasno kada je Srbija počela da igra drugo poluvrijeme, onda je već bilo kasno. Jer vidjeli smo i problem sa realizacijom, strašan problem sa realizacijom, gdje u jednom trenutku Luka Jović dobija odličnu loptu od Dušana Tadića, ali on nije ni primio tu loptu. Pa onda smo vidjeli i potpuno da je zorijentisan u nekim momentima Mitrovića, zato ga je i selektor Stojković izvukao iz igre, a ne Vlahovića. Vlahović koji je sam znao da kreira, Mitrović koji opet je bio dosta usamljen, dosta išao po tim bokovima, što nije njegovo prirodno mjesto. Ja rijetko kad je odatle nešto ozbiljnije radio, mislim i jedini gol u životu da je postigao da se nalazio na krenoj poziciji, bio u kvalifikacijnom meču u Beogradu protiv Crne Gore. I to je to. Ali dosta je bila konfuzna odbrana Srbije u prvom poluvremenu, a onda dosta konfuzan napad u drugom. Žurilo se, jurilo se, Englezi su paničili, a to Srbija nije iskoristila. Naravno, tu malo je kumovao i Daniel Orsato sa jako čudnim, ne mogu reći sada pogrešnim suđenjem, jer nije bilo pogrešno, ali kriterijum koji je jednom postao toliko lagan za jednu utakmicu takvog intenziteta i sa toliko fizički jakih i dominantnih igrača pojedinačno, bilo je besmisleno suditi svaki onakav faul na polovini terena, svaki faul u ćoškovima terena i to sve naravno u korist Engleza. Na ovoj utakmici oboren je jedan neslavni rekord, pošto od 1980. godine, od kad se vodi ta statistika, ni na jednoj utakmici nije bilo manje šuteva, odnosno bilo ih je samo 11. Godinama unazad pričalo se o toj formaciji reprezentacije Srbije, da li Srbija može da igra sa bekovima. Evo da čujemo tvoj komentar. Malo prije si prokomentarisao Krilo, Vlahović i slično, ali evo kada je ovo u pitanju. Pa, kroz Superligu Srbije. Sad, ko prati, ko ne prati, ali ja imam lično tu čast da je tri sezone već prenosim sve najbitnije mečeve. I ako krenemo od beogradskih vječitih rivala, Crvene zvezde i Partizana, i jedni i drugi kubure godinama sa bekovima. Godinama i sa desnom i sa lijevom stranom. Jer ne postoje ni formacije, ne postoje ni bekovi i Crvene zvezde i Partizana koji će napraviti tu razliku. Tako da to se odražava i na Srbiju. I drugi jaki timovi iz srpskog šampionata, TSC, Čukarički, Vojvodina, i oni imaju problem da naprave formaciju sa bekovima. Pokušao je Stojković na meču protiv Austrije, to nije ličilo ni našta. To smo vidjeli, dakle, igrači koji su se našli na pozicijama bekova, Pavlović je bio desno, ali evo sada već mislim da je bio u tom trenutku Mladenović, ne mogu da se sjetim, ali sve u svemu niko kome je to prirodna pozicija. Zaista su djelovali smušeno, nisu mogli ni da naprave dobru offside zamku, offside poziciju. Lijeva strana je porozna, tu zato i koriste Kostića, jer Kostić je još iz doba Eintrachta navikao da igra i defanzivu i napad, iako on po svojoj prirodnoj vokaciji krilo napadač, ali prilagodljivi za tu lijevu stranu. Međutim, meni lično kao navijaču i kao nekome ko prati to sve dugi niz godina, enigma Andrija Živković na poziciji desnog krila. A to se vidjelo je sinoć. On je dobio defanzivni zadatak i spustio se da sačuva Bellinghama. Nije mogao da ga sačuva. 15 cm je visoči Bellingham, a o skoku da ne pričamo. To bio je bez ikakvih problema taj vazdušni duel i postigao je gol. Za tu desnu stranu Srbija definitivno ima bolje opcije. Nemanja Radonjić koji se i naljutio na selektora i sve i odbio više da pod selektorom Stojkovićem budu u reprezentaciji, baš zbog toga što i on je sam smatrao i znam iz nekih privatnih razgovora da je govorio, ako već igramo tu formaciju, mislim da sam ja najbolje rješenje, nije dobio priliku. Ali Srbija nikako da da šansu mladim igračima, tinejdžerima koji imaju dobre utakmice za sebe. Desna strana, Kosta Nedeljković iz Crvene zvezde. Dečko ima 18 godine, već je prodat Aston Villa za popriličnu svotu novca. On je odigrao nekoliko vrlo dobrih mečeva u Ligi šampiona za Crvenu zvezdu. On je izuzetno talentovan. Zatim Strahinja Eraković koji igra Rusku ligu, igra za Zenit. Ok, Ruska liga je u izolaciji kao što je Jugoslovenska bila početkom 90-ih, ali Strahinja Eraković je fenomenalan fudbaler koji sigurno neće dugo ostati u Rusiji, otići će dalje. Zašto ne pokušati sa nekim od njih na toj desnoj strani? Zašto ne krenuti s nekim baš defanzivnim bekom? To
to mi je malo ostala enigma. Naravno, niko od njih nema dribling kao što ima Andreja Živković, da se razumemo. Ali onda i Andreja Živković koji ima dosta slabu tu desnu nogu. Jer on stalno kreće da centrira sa lijevom nogom. Jer desnom je skoro neupotrebljiva i sinoć smo vidjeli nekoliko puta u situacijama jedan na jedan da su mu Englezi puštali tu desnu stranu. Oni puste tu desnu stranu i ne stvara to neke ozbiljne probleme njima, a ne vjerujem da će ostalim reprezentacijama. Da prokomentarišemo to što Tadić nije bio u startnoj postavi, da li je to iznenađenje? Meni jeste. Meni jeste stvarno kapiten, čovjek koji je takav tehničar, lider cijelove generacije. Selektor Stojković je jučer rekao na presu poslije meča da je to bilo striktno taktički gledano. Meni to ima logike. Jer svi Englezi su brži od Tadića i čak i Stones koji je štoper koji je najkorpulentniji je brži od Dušana Tadića. I vjerovatno u onoj formaciji gdje smo se u jednom trenutku svi okrenuli odbrani, gdje su svi gledali da sačuvaju gol, smatram da je tu Tadić bio kao najslabija karika i da je to Stojković vidio. Nije on ovoliko duboko na toj preskonferenciji ulazio, ali ne vidim neku drugu logiku. Naravno, to je malo izrevoltiralo i Tadića koji je rekao otvoreno, ja mislim da sam spreman. Ja lično ne bih tu dizao sad neku veliku frku. Malo prije početka ove emisije vidio sam i komentar da je odbio danas da trenira, odnosno da nije danas trenirao. E sad, nisam iz reprezentacije uspio da dobijem tačnu informaciju da li je odbio, nije trenirao, to je tačno, a da li je odbio ili ne, to će ostati misterija. Ne treba oko toga sada neku veliku famu dizati. Naravno, Tadić je rekorder po broju nastupa za reprezentaciju. 2008. godine je tu. To je ogroman niz, 16 godina. Tako da se nadam da će sve to da ostane, što kažu, u slačionici. Da se opet neće provlačiti neka priča kao što je bila za Katar, koja je van svih fudbalskih tokova i krugova, naročito u ovoj situaciji kada slijedi utakmica sa Slovenijom. Evo da čujemo kratko koga vidiš u nokaut fazi kada je u pitanju ova grupa. Dobro, Engleska je sada već tu jednom nogom. Volio bih da vidim Srbiju sa druge pozicije, ali to je baš subjektivno. Navijački. Objektivno, teško. Ne vjerujem jer ovakvim pristupom i ovom igrom čekamo da primimo gol pa ćemo onda da krenemo da igramo. To je lutrija. To je kao da, ne znam, uzmete da bacite kockicu ili padne paran ili neparan broj. Ne kontroliše se sredina terena, ne kontrolišu se dešavanja na terenu. Kada krene kontrola, tada već to propusti protivnik. Slovenija mora da se dobije. Slovenija mora da se dobije. Ako se Slovenija u četvrtak ne dobije, nema šta da pričamo. Ta utakmica s Danskom naravno i dalje otvoreno, jer četiri najbolje od ukupno šest treće plasiranih selekcija ide dalje. Ali realno nemamo šta da pričamo. Da čekamo da, ne znam, utorak padne u srijedu ili srijedu u subotu pa da mi idemo dalje, to jest da Srbija ide dalje, ali ja po defaultu naravno ne odvajam Srbiju i Crnu Goru, niti ću ikad odvajati. I tako da ne očekujem da ako ne dođe pozitivan rezultat protiv Slovenije, da se tu išta može uraditi. Kada je u pitanju grupa D, Holandija, Austrija, Francuska, Poljska, malo prije smo pričali o Holandiji, ona je bila dosta bolji rival, na kraju je, možemo slobodno reći, jedva došla do ta tri boda. Pa evo da prokomentarišemo kratko i tu grupu. Da, Holandija je fenomenalna. Odigrala je prelijepo u utakmicu protiv Poljske, bila je u deficitu, primila je gol nakon kornera, ali nakon toga stvorila je sijaset šansi. To je pucalo sa svih strana. Gakpo koji nije baš imao dobru sezonu u Liverpoolu, odigrao je majstralno, kao da je glavna zvijezda cijele sezone bio u Liverpoolu. Ok, od Memphisu Depayu se i očekivalo da bude to što jeste prava desetka, ne samo po broju koji nosi na leđama, nego i po poziciji koju igra. I Memphis Depay imao jednu od boljih sezona u zadnjih nekoliko godina u Atletico Madridu. Tako da meni Holandija nije ni najmanje iznenađenje. Čudno mi je bilo da se Poljska onoliko dugo branila i da je onoliko dugo dolijevala. Mislio sam da će mnogo prije da kapituliraju i žao mi je samo što Poljska nije mogla da računa u ovom meču na Lewandowskog. Jer bismo onda imali još otvoreniju, još bolju utakmicu. Robertu je potrebna jedna lopta da je materializuje, da pretvori u gol, a onda bi možda je Poljska mogla da izvuče taj neki bolji rezultat. U ovoj grupi definitivno mi je Holandija neko ko može do te prve pozicije, koja im onda otvara i nešto lakši put kroz nokaut fazu, jer će ići
ako se ne varam, na trećeplasirano iz grupe gdje se nalazi Portugal, a tu su Portugal, Turska, Češka, Gruzija. Dakle, opet će i tu da budu favoriti, bez ukoliko im Portugal ne bude treći, mada ne bi trebalo. A sa poljske strane, mnogo će zavisiti kad se vrati Lewandowski. I svi čekaju da baš Lewandowski zaigra i da u ove dvije preostale utakmice dođu do nekog pozitivnog rezultata. Austrija i Francuska igraju večeras od 21 čas. Francuska jeste favorit, ali eto i kroz medije smo imali priliku da pročitamo da Austriju ne treba nikako zanemariti ili podcijeniti. Pa da, ali baš je potrebno neko čudo da se dogodi, pa da ovdje sada Austrija makar ostane neporažena protiv Francuske, posebno Francuske koja nikad nije bila brža. Pogledajte samo krilne napadače, pogledajte polušpicevima, pogledajte bilo koga. Samo nemojte Žirua. Žiru je jedino ko se uklapa u cijeli ovaj sistem. Dakle, to je jedna turbo brza reprezentacija koja želi da osvoji tu treću titulu evropskog prvaka. Njima je titula izmakla 2016. godine. Tada su bili svi ovi igrači manje više na okupu, još mlađi, bili su domaćini tog eura, ali ih je u finalu Portugal zaustavio i još je tu bila igra brojeva. Na svakih 16 godina kao Francuska osvoja titulu prvaka Evrope, 84. 2000. pa se čekala 2016. Ali nekako mi je tada baš bilo drago što je Portugal uzeo tu titulu prvaka, jer su u petom, šestom minutu imali jedan start na Ronaldu koji je bio poguban, povreda, on je izašao sa terena i onda su mi okrenuli to finalu, to da navijem za Portugal. Tako da mi je bilo drago što je na kraju tako i završeno. Ne vjerujem da će Austrija da može uopšte da prođe ovu grupu, jer danas smo vidjeli i da jedna Slovačka koja je ocjenjena kao potpuni outsider u grupi gdje je Belgija, da je, ja ne znam pošto smo ušli u studiju, ali na 5 minuta do kraja znam da je vodila Slovačka sa 1-0. Tako da je sigurno neki pozitivan rezultat izvukla iz ovog meča, ali Austrija baš ne vidim da može da napravi nešto u ovoj grupi. Pomenuo si Slovačku, tu su nam Belgija, Slovačka, Rumunija i Ukrajina. Da prokomentarišemo i tu grupu, evo Slovačka možemo slobodno reći da je iznenađenje, ako je završeno onako kao što si vidio prije nego što si ušao u studio. Rumunija savladala Ukrajinu. Da, i mnogi su rekli kao da je to veliko iznenađenje pobjeda Rumunije. Nije iz prostog razloga što već je 5 godina Rumunija ima fenomenalne mlade selekcije. U selekcijama do 19, do 21 godine napravili su savršene rezultate. Dolazili su do završnice evropskih šampionata i okrenuli su se bili ka toj nekoj novoj generaciji, totalnoj rekonstrukciji, pošto su dotakli bili u jednom trenutku dno. Selekcija koja je 2000. godine imala fantastičnu plejadu igrača, tu je čak i pobjeđena Engleska sa 3-2 u grupi na tom euru 2000. godine. Nemaju sada takve zvijezde kao što su imali Georgi Hadžija, Popeskoja i mnoge druge, ali to su sve novi mladi momci koji vidi se da su željni dokazivanja i to su pokazali u igri sa reprezentacijom koja je pata-pata sa njima. Ako gledamo po tom igračkom kadru. Do duše, sa druge strane, moramo uzeti taj moment u kom se nalazi Ukrajina kao zemlja, jer ovi igrači su konstantno na drugim terenima. Čak je i Dobik pričao kao napadač Girone u podcastu za La Ligu, za njihov oficijalni sajt. Govorio je da on ne pamti kada je zadnji put otišao kući, da ne pamti kada se čuo sa širom porodicom, da ne zna gdje su i da ne smiju da se javljaju i da pod takvim pritiskom odlazi na okupljanje reprezentacije. Reprezentacija se okuplja u Njemačkoj, u Mađarskoj, u drugim zemljama Evrope. I to se odražava i to se vidi kod njih da im u ovom trenutku takmičenje na jednom ovakvom nivou nije baš prioritet, nažalost, nego već neki drugi životni problemi. I došli smo do posljednje grupe, grupa F, Turska, Gruzija, Portugal i Češka. Evo, malo prije smo rekli da Portugal će vjerojatno biti prvi, ali evo da prokomentarišemo kako bi ostali mogli da se kotiraju. Pa na papiru da, jer Portugal ima čak ove godine još jaču reprezentaciju nego kad je osvojio 2016. I sa tom energijom i sa figurom kao što je Cristiano Ronaldo, to je prosto čovjek kojeg morate da imate tu. Jer on utiče na sve, on utiče na cijelu strukturu reprezentacije, na svakog drugog, izvlači ono
najbolje. I svi pojedinci Portugala su imali dobru sezonu iza sebe. Čak i Pepe, koji će biti najstariji učesnik Eura, on ima 41 godinu i bez ikakve dileme oborit će taj rekord, dovoljno je li sekunda provede na terenu, a bit će mnogo više od sekunde. A Ronaldo će biti rekorder po broju učešća na Euru, jer će za njegovo da bude čak 6. evropsko prvenstvo. I Portugal će u tom nekom maniru proslave da započne grupnu fazu takmičenja, gdje će najveći problem imati od Turske. Jer Turska je selekcija koja ima dobri individualci, ima odličnu radnu etiku. Oni ne prezaju od toga da iznenade favorite i moraju Portugalci maksimalno ozbiljno da shvate prije svega Portugal. Češka je možda i sa najslabijim sastavom u zadnjih 20 godina došla na Euro. 2004. 2000. i 1996. su imali fantastičan sastav, fantastičan, koji je mogao da doide do samog kraja. Te 2004. je zaustavljeni u polufinalu, 96. izgubili finale, ali sada i Češka je u tom procesu podmlađivanja. Ne nazira se niko kao lider, škripi na sredini terena i odbrana je dosta porozna. Ko bi rekao da će doći do toga da Češka nema ni vanserijskog golmana, kao što je imala dugi niz Petra Čeha. I moguće čak da ovdje Gruzija napravi iznenađenje, jer Gruzija je vrlo simpatična selekcija. Igraju srcem, znaju da igraju, bore se. Sve se vrti oko Kvaratskelije, potpuno očekivano, normalno, jer je u pitanju možda i najbolji fudbaler kojeg je Gruzija ikada dala, koji ima toliko jakih i velikih utakmica u svojim nogama nastupajući za Napoli. Moguće i volio bih, ovako neutralno gledano, da Gruzija prođe dalje i da napravi neku priču kao što je napravio Island kada je došao do osmine finala Eura 2016. godine, ali da se Portugal ne nađe na prvoj poziciji, to bi bilo ravno senzaciji. Evo, kada smo prokomentarisali sve grupe, čuli smo ko su glavni favoriti po tvom mišljenju. Za koje reprezentacije možemo kazati i nazvati ih favoritima iz Sjenke? Pa favoriti iz Sjenke, jedan od favorita iz Sjenke mogla bi da bude baš selekcija Holandije. Ispod radara da se umješa u tu neku borbu za tron. I zbog svih onih kvaliteta se sad ne ponavljam koje smo istakli malo prije, ali sada baš onako objektivno govoreći, Srbija može da bude vrlo lako taj neki favorit iz Sjenke, ali kada bi išlo sve kako treba, ne mora da bude savršeno, ali kako treba, da se postigne taj neki određeni dio koncentracije, fokusiranosti, kad bi se dobila Slovenija, a mislim da bi to onda krenulo tom energijom, jer i ovaj minimalni poraz od Engleske je pokrenuo sve. I sinoć su igrači između sebe pričali, pa mi smo ovo mogli da dobijemo. Da vidi, mi smo trebali da dobijemo. Izjave su bile takve. I Srbija bi mogla također da bude jedan od tih kandidata iz Sjenke koji bi mogao nešto više da uradi. Godinama unazad na Euro smo imali tako neke reprezentacije koje su dolazile do završnice. Sjećamo se Velsa isto na tom Euro 2016. godine koji se provukao čak do polufinala. Island je došao do četvrtfinala. Ovoga puta, dakle, pored Holandije koja opet nije na nivou ove dvije reprezentacije, daleko je od toga, mnogo je ispred, možda da se ukaže onako prilika i da se obrati pažnje na tu Tursku koja ima kvalitet i koja bi mogla da sa određenom defanzivnom taktikom i čekanjem kontre i polukontre i neku veliku reprezentaciju eliminiše na ovom Euru. Evo, vidjet ćemo da li će tvoje prognoze biti ostvarene. Ono što slijedi jeste u stvari najveća smotra kada je u pitanju sport. Crna Gora će učestvovati na olimpijskim igrama 2024. godine u Parizu. One se održavaju, kao što sam i rekla malo prije, od 26. jula do 11. avgusta. To će biti peti uzastopni nastup crnogorskih sportista. Danas smo u stvari dobili informaciju da će Bojana Gojković, naša najbolja bokserka, dobila je tu wild kartu i učestvovaće na olimpijskim igrama. Pored Bojane imamo Danku Kovinić koja će biti kada je u pitanju tenis. Imamo Dukića u jedrenu i naravno naši plivači Jovana Kuljača, Miloš Milenković i jedina ekipna, možemo reći, da su to vaterpolisti. Šta se desilo svaki put i svake iz godine u godinu kada je u pitanju olimpijada, nekako je sve manje i manje crnogorskih sportista. Ovo je do sada najmanji broj predstavnika na
jednoj ovakvoj smatri. Pa to je onaj problem u kome su mnogi... Nemamo rukometaše, košarkaše. Dobro, košarkaše čekamo još uvijek. Biće pakleno, teško, ali imaju šansu. Imaju svoju šansu i samo se nadam da taj završni turnir u Rigi će proći tako da suđenje ne bude presudno, jer kad god je neko FIBA-ino takmičenje, mene je najveći strah od sudija. U kom smjeru će neiskusni arbitri i sudije koje dolaze iz nekih egzotičnih svjetskih zemalja, pa mislim imali smo tu situaciju, taj paradoks da Portorikanac sudi finale evropskog prvenstva. Zbog čega? Zato što je FIBA u sukobu sa sudijama, najboljim evropskim sudijama koji sude Euroligu. Jer su morali da se odluče li Euroliga ili ovo, oni su se naravno odlučili za Euroligu i FIBA i dalje tjera po svome. Dakle, jedino me tu strah sudijskog kriterijuma i kako će onda se odrazi, jer takvi arbitri podlegnu i atmosferi domaće publike. Letonci su fanatici, kao i Litvanci, ne u tolikoj mjeri, ali definitivno jesu. I uzeli su organizaciju ovog jednog turnira, doći će i Kristaps Porzingis, čim završi finale. Eto, možda baš večeras i Boston završi to finale NBA lige protiv Dallasa. Dakle, tu je Letonija glavni kandidat da osvoji prvo mjesto u grupi, da osvoji prvo mjesto na turniru i da prođe na olimpijske igre, ali Crna Gora ima svoje šanse. Međutim, šta je glavni problem, zašto je sve manji i manji broj? Da, i odmah da kažem čestitke za Bojanu Gojković, čestitke i za bokserski klub koji iznjedrio nju. Ovdje sam imao tu čast da pratim taj uspon i kad se ona pojavila, kad je bila priča kao jedna mlada osoba, ženska osoba koja se bavi boksom i onda smo eksploatisali tu priču žena koja trenira boks, to smo išli u nedogled, ali ona izrasla u ozbiljnog takmičara, odnosno takmičarku, još se ne navikavam na ovu rodnu ravnopravnost, nema šanse. I za nju je ovo ogromna stvar. Ogromna stvar, ne možemo očekivati sada bilo šta na olimpijskom bokserskom turniru, ali samo učešće je impresivno. Ista je situacija što se tiče i Danke Kovinić. Naravno, Danka je već iskusna teniserka, sasvim zasluženo i opravdano je dobila taj wild card za ženski teniski turnir. Može, naravno, da na toj podlozi u pitanju će biti Pariska šljaka, isti kompleks kao i za Roland Garros, samo sa olimpijskim krugovima. I ona može tu i da ode malo dalje. Da li možeš do borbe, do medalje? Nadamo se da može, ali ajde pričamo realno i objektivno. Što se tiče sve manjih broja takmičara, nije ni čudo zato što su stručnjaci upozoravali još poslije Londona 2012. godine da se polako iscrpila baza sportista koji su bili iz te baze zajedničke zemlje Srbije i Crne Gore, koja je davala mnogo olimpijaca, mnogo reprezentativaca. A onda je polako, kako se razdvojilo, Crna Gora u mnogim sportovima počela da tone. Prije svega u nacionalnom sportu, u vaterpolu. Sada smo tek ponovo uspjeli da animiramo vaterpolo klub Primorac, koji je ne tako davno osvojio titulu prvaka Evrope, a onda je došlo na jako niske grane. Šta je sa vaterpolo klubom Budva? Šta je sa svim ostalim projektima vaterpolo klubova? Pričali smo tada da će Crna Gora imati 6 prejakih timova, 2 će biti još filijali, da će to biti vaterpolo liga s 8 timova. I bilo je priča, naravno, bar postaje plivački centar. Mi još uvijek nismo dobili bazen u baru. Ne znam da li lokalna samouprava računa onu bujicu u glavnoj ulici kada krene da padna kiša, pa, ali to je više za kajak nego li za vaterpola. Dobro, sad. Imamo vaterpolo klub Mornar, ali on postoji samo tokom ljeta na gatovima Barske luke i to je to. Dakle, nema baze, ne radi se puno olimpijade, se setimo kada ona zakuca na vrata. Ali niko ne govori o tome da olimpijski ciklus traje 4 godine. I da za te 4 godine, to je kratak period, ali za te 4 godine može mnogo da se uradi. Pa ajde pogledamo eto tu košarku. Nisu ni košarkaši tek s neba pa u rebra došli do nokaut faze evropskog prvenstva. Već godinama imamo stabilne abaligaše, budućnost, Mornar, SC Derbi. 2 godine u zastupnoj budućnosti SC igraju play-off aba lige. Onda u drugoj aba ligi također minimum 2 stabilna abaligaša, sada već i 3, Podgorica, Sutjeska, Lovćen. Dakle, sve to ima svoju bazu, sve to ima svoje razloge zašto su rezultati košarkaša najbolji od osamostaljenja Crne Gore. E, sa ovim drugim stvarima se ne možemo izboriti dokle god se sjetimo kada dođe olimpijada. Kada su u pitanju ostale reprezentacije, ko su favoriti, od koga očekuješ možda najviše medalja? Evo, možemo pomenuti i naše komšije Srbiju, Hrvatsku. Da, dragi komšije, što kažu po ovim društvenim mrežama. Od koga očekuješ dominaciju na olimpijskim igrama? Amerikanci, kao i zadnje 2 godine kada su Rusi jednostavno skrajnuti. Prvo ta afera dopingovanih sportista koji su koristili
neku suplementaciju koja zvanično nije dozvoljena i to je ostalo pod nekim velom tajni, vrlo, vrlo nerazjašnjeni momenti. Pa onda ni na prošlim olimpijskim igrama ruski olimpijci nisu mogli da učestvuju pod ruskom zastavom, nego pod olimpijskom zastavom, što je katastrofa. Nema Rusa u ekipnim sportovima, neće ih biti ni na ovim olimpijskim igrama. Znači, učestvovat će jako, jako mali broj, mislim, ni stotinak njih neće biti. To je presmješno. Sa druge strane, Francuska kao domaćin ima pravo da prijavi selekciju svim sportovima. Moguće da će ovo da bude i najbolje izdanje Francuske na olimpijskim igrama ikada, da će oni osvojiti najviše medalja, jer su stvarno odlične selekcije napravili, naročito u timskim sportovima. Tu svuda očekuju medalju. Jedino gdje nekako škripe je ženski dio turnira za odbojkašice i za vaterpolistkinje. Odbojkaši su inače zlatni iz Tokija, rukometaši sa Karabatićem i družinom također hoće krunu, ali i košarkaši koji mogu da pomrse račune prije svega američkom timu snova. Jer francuska selekcija u ovom trenutku ima šestoricu NBA igrača. Kada njima dodate igrače koji su glavne figure u svojim klubovima u Evropi, onda stvarate jednu vrlo, vrlo ozbiljnu selekciju da ide do kraja pred domaćom publikom. Za fudbal nisam siguran jer Mbappé je dobio zabranu od Real Madrida da igra na olimpijskim igrama. To je onaj problem da na olimpijskim igrama u fudbalu mogu da igraju samo igrači do 23 godine i tri igrača starija od tog perioda. To je razlog zašto je FIFA donijela odluku 92. godine kako olimpijski fudbalski turnir ne bi postao konkurentan svjetskom prvenstvu. I plašili su se iz FIFA da ne poprimi dosta simpatizera, jer svjetsko prvenstvo doslovce ide rame uz rame sa olimpijskim igrama. Tako da na tom olimpijskom fudbalskom turniru ne znam koliko Francuska može, ali opet stvorit će jednu dosta respektabilnu selekciju. Vaterpolisti su na evropskom prvenstvu januara mjeseca ove godine pokazali da mogu mnogo. Zauzeli su na kraju četvrto mjesto. I Andrija Prlinović je pričao, eto godinama on igra u Olimpiku iz Marselja i svi ostali su govorili da su Francuzi baš još prije 5-6 godina krenuli u sistem stvaranja jakih timova, vaterpolo timova, kako bi odatle napravili bazu za reprezentaciju koja preko 80 godina nije osvojila nikakvu medalju u vaterpolu. A tamo odmah poslije drugog svjetskog rata, čini mi se, su osvojili bronzu na evropskom prvenstvu i to je njihova jedina medalja u istoriji. Što se tiče Srbije, spomenula si je, naravno Srbija će ovoga puta ići na 10 medalja, makar je tako rekao predsjednik Vučić, da se napada 10 medalja, ali to je negdje realno očekivati. Ivana Španović sigurno osvaja medalju, mislim, ako bude zdrava, i tu se spominje jedino to zlato koje njoj izostaje sa olimpijskih igara. Odbojkašice pokušavaju još jednom sa ovom generacijom gdje su Maja Ognjenović, Silvija Popović i sve ostale veteranke, pokušavaju još jednom da osvoje to zlato. Imaju srebro i broncu sa zadnja dva olimpijska turnira. Naravno, košarkaše, sva pažnja će biti apsolutno usmjerena na Nikolu Jokića, Bogdanovića i družinu. Oni će imati jako težak zadatak jer grupa u kojoj se nalazi sa SAD-om, sa Južnim Sudanom koji je outsider, ali i dobit će selekciju koja igra kvalifikacije u Meksiku, a tamo su kao glavni kandidati ta famozna Italija koja je toliko puta savladala Srbiju i Litvanija. Kogod da dođe odatle ili... Neće biti lako. Ne da neće biti lako, nego će to biti pakao. Jedino taj Južni Sudan, nadamo se da opet neko neće ostati bez bubrega kao Boriša Simanić na Mundo Basketu, ali ta pobjeda nad Južnim Sudanom vodi dalje u narednu fazu takmičenja. Basketaši, da, ne smijem zaboraviti, basketaše Srbije koji dominiraju. Nisu imali sreće na premijernim olimpijskim igrama u Tokiju. Jedan poraz u polufinalu od Letonije, to vrlo nesrećan poraz. Na kraju su uzeli bronzu, ali ovoga puta mislim da čudo može da ih spriječi da uzmu zlatnu medalju. Vaterpolisti Srbije, tu mi je žao što moram nova da... Nova generacija i mislim da će se taj nevjerovatan niz, jer srpski vaterpolisti su jedini koji 20 godina donose medalju s olimpijskih igara. Od Sidneja 2000. godine do Tokija stalno su vaterpolisti neku medalju osvajali. Žao mi je, ali mislim da je ovoga puta tome došao kraj. Daj Bože da griješim, jer jako volim vaterpolo, jako volim vaterpolo reprezentacije, da gledam i da pratim taj turnir. Ovoga puta je i konkurencija toliko jaka, uzdignuta Italija, Mađarska, Grčka, Francuska. Baš nikad jača konkurencija tu.
Evo da pređemo i na Kopu Ameriku. Nemamo još puno vremena, pa evo da prokomentarišemo sve. Ovo je najvažnije međunarodno futbolsko takmičenje kada je u pitanju Južna Amerika. Evo, u neformalnom razgovoru malo prije rekli smo da ovo kao drugo evropsko prvenstvo. I Argentina brani titulu, predvođena Mesijem. Tu je 16 reprezentacija. Evo, ti ćeš nam to približiti, to takmičenje i kako se očekivanja. Rekli smo da počinje 21. juna i to baš utakmicom Argentine i Kanade. Zanimljivo da je Copa America najstarije reprezentativno takmičenje na planeti. 1916. je bila prva Copa America, jer su Južnoamerikanci toliko zaluđeni fudbalom, svaka zemlja, svaka reprezentacija, da su oni prvi napravili nešto. Prije, mnogo, mnogo prije evropskog prvenstva, mnogo prije svjetskog prvenstva, i oni su bili taj neki parametar kako to treba sve da izgleda u budućnosti. Copa America ima tu svoju draž, ima tu svoju dinamiku i baš se sjećam, prije 8 godina ovdje sa ove pozicije iz ovog studija imali smo to pakleno ljeto kada su se po prvi put poklopili Copa America, evropsko prvenstvo, i onda je slijedila olimpijada, to jest olimpijske igre. I tada sam govorio da je to presedan i da se nadam da će se ponoviti. I eto, ponavlja se, jer je i CONMEBOL, koji je krovna organizacija Južne Amerike, donio odluku da kada je godina evropskog prvenstva u fudbalu, da bude godina Copa Amerike. Messi je naravno uspio da donese Argentini prije 3 godine tu famoznu titulu, 15. Oni su sa Urugvajem izjednačeni po najvećem broju trofeja. Brazil ih ima samo 9. Ovoga puta se igra u SAD-u i mislim da je to sjajna stvar, jer Sjedinjene Američke Države imaju fantastičnu infrastrukturu. Igraće se i na fudbalskim stadionima, ali igraće se i na NFL stadionima. To su stadioni američkog fudbala koji primaju od 75.000 sjedećih mjesta pa do 150.000. A prema nekim procenama, stadion na kome će se igrati finale svjetskog prvenstva 2026. godine u Los Angelesu primaće nevjerovatnih 200.000 gledalaca, što će da bude van svake pameti, Guinnessov rekord. Na ovoj Copa Americi Argentina slovi za glavnog favorita, imaće ogromnu podršku Latino zajednice u SAD-u, jer Latinoamerikanci su posebno u tom južnom dijelu od Floride do Kalifornije raštrkani. Najmanje ih možda ima u Teksasu, ali i tamo se mogu naći. Argentina slovi dakle za glavnog favorita. Brazil je mnogo podmladio selekciju i baš sam danas komentarisao da ne pamtim tako slabu rezervnu postavu Brazila. Jako slabu. U napadu i u prvoj postavi nema tu nikakvih nedoumica. To su sve prekaljene zvijezde, to su sve veliki igrači, ali ta zamjena baš škripi na svim poljima. Da li Kolumbiju možemo svrstati u neke tihe favorite, s obzirom znamo da su u kvalifikacijama pobjedili Brazil rezultatom 2-1 i ekipu u svojim radovima ima Rodrigueza, Diaza, a u prilog govori da su vezali čak 27 pobjeda i čak 22 utakmice bez poraza. Posljednji put su izgubili u februaru 2022. godine i to baš na gostovanju Argentine. Kako si se naoružala informacijama sa Copa Amerikom, ovo je impresivno, zaista. Kolumbija ima tu energiju, ima tu defanzivu, ali suđenje na Copa Americi nije isto kao u kvalifikacijama, nije isto kao na svjetskom prvenstvu. Naročito Kolumbija kad igra na svom terenu, djeluje totalno drugačije. U Južnoj Americi imamo i tu situaciju, na primjer, gostovanje Boliviji. Bolivija je daleko od nekog vrha južnoameričkih reprezentacija, kamoli svjetskih, ali niko ne voli da igra u Boliviji zato što igra na 6.000 i kusur metara nadmorske visine u La Pazu. I onda se dešavalo da jedna Argentina izgubi 6-1 od Bolivije, da Brazil izgubi 4-1 od Bolivije. Nešto slično je i ovamo. Kolumbija daje domaćinstva na nekim stadionima koji su iza Amazonske šume i tu je vlažnost vazduha takva da morate da igrate skoro sa gas maskom, čitao sam. I to Kolumbija eksploatiše, što da ne, imaju pravo na to. Na ovoj Copa Americi oni jesu na južnom krugu favorita, ali ja više prednost, na primjer, dajem Urugvaju. Urugvaj koji ima i Nunjeza, koji ima i Luisa Suareza, Suarez koji se oprašta od Urugvaja na ovom šampionatu. Tako da više vidim Urugvaj ispred Kolumbije nego li Kolumbiju u toj nekoj konačnoj završnici. Ne očekujemo od Čile puno. Čile je u grupi s Argentinom ponovo i znamo da je godinama bio crna beštija za Mesija i družinu, baš 2016. pa 2017. godine, jer je bila ta godina za godinom da se odigra Copa America tada. Oba puta je Čile osvajao, ali to je bila generacija sjajnog Artura Vidala i ostalih individua koji su igrali ozbiljne uloge u svojim evropskim timovima.
Dakle, Argentina pod broj 1 i možda napravi iskorak Amerika, ali teško. Jer opet imaju neku novu generaciju mladih fudbalera, mladih igrača. Kanada je tu i tamo. Videli smo ih i na svjetskom prvenstvu u Kataru da su mnogo oscilirali. Ovdje bi mogli da iskoriste te neke pogodnosti i utakmice protiv slabijih timova, odnosno selekcija, da bi došli do nokaut faze. A u nokaut fazi već šta im Bog da, ali čisto sumnjam i da oni mogu nešto dalje od osmine finala, četvrtfinala. Da na samom kraju prokomentarišemo i Crnogorsku ligu. Nadam se da si pratio dešavanja u našoj Meridian Bet prvoj fudbalskoj ligi. Da li je bilo iznenađenja i šta je ono što se tebi svidjelo, šta nije kada je u pitanju ovo takmičenje? I da čestitam što je konačno Budva dobila jedan klub koji će igrati, nadam se, godinama koje dolaze još ozbiljniju ulogu. To je fudbalski klub Budva. Eto, naredne sezone na lugovima drugoligaški Karavan, da. Ali se već, nadam, za dvije godine ponovo prvoligaški. Nekadašnji Mogren. Nazire se nekadašnji Mogren i dalje je ujed za dušu kad se čovjek sjeti, eto, ja nisam Budvanina, ali Mogren koji je bio stabilan prvoligaš u Saveznoj Republici Jugoslaviji, gostovanje na Lugovima nije bilo jednostavno ni Zvezdi, ni Partizanu nikada, to su govorili sami igrači, već u nezavisnoj Crnoj Gori dvije titule i sve to je otišlo u istoriju, nažalost, eto, kojim tokom. Ali nadamo se da je Budva ta neka nova priča i da je fudbalski klub Budva neko ko će napraviti još bolji kontinuitet nego što ima Mogren. Pratio sam, bilo je nemoguće ne pratiti dešavanja u Meridian Bet prvoj fudbalskoj ligi Crne Gore, jer to što se moglo ovdje vidjeti nije nigdje. Dakle, toliko nekih nerealnih, nadrealnih scena, ponajmanje kvalitetnog fudbala. Iako prije par dana sam čuo predsjednika fudbalskog kluba Dečić je govorio na javnom servisu i rekao je kako su novinari bili previše grubi i rekli da je kvalitet fudbala još, a on se to ne slaže. Kvalitet fudbala je odličan u Crnoj Gori. To me je podsjetilo na u radijskom programu i kada su ranije klinci, tinejdžeri dolazili da vode radijski noćni program i oni naprave tako da je toncu i voditelju super. Oni imaju neke svoje lične šale, neke lične štoseve i oni se iskidaju od smijeha u programu, a slušaoci isključuju radio. I oni kažu, ma ne, kakvi, nije tačno, bilo je super. To je ta. Znači, ne, liga je bila super. Nije bila super. Problem suđenja, o tome već šta da pričamo, to je tek za agoniju totalnu. Jer Crna Gora je i dalje jedna od rijetkih evropskih zemalja koja nema VAR sistem. Taj VAR sistem bi mnogo pomogao. Naravno, implementacija VAR sistema u Crnoj Gori je malo i nemoguće, jer VAR sistem implementiraju javni servisi, odnosno oni operateri koji imaju TV prava prenosa. Mislim da javni servis ima pravo prenosa u Crnoj Gori za utakmice prve fudbalske lige, ali to je i saradnja sa Renom Sport, to su reportažna kola koja se pozajmljuju lijevo-desno i to ostaje negdje mrtvo slovo na papiru i bez prave ideje kako napraviti VAR u Crnoj Gori. Taj VAR bi očistio sve te nenormalne situacije, sve te nedosuđene prekršaje. Vidjeli smo, na primjer, jedan nikada bolji Mornar koji se do kraja borio za titulu. Mornar koji je proslavio 100-godišnicu svoga postojanja, ali koji u mnogim mečevima, ne govorim to kao lokal patriota, nego zaista je tako bilo, oštećen. Nije imao ujednačeno suđenje u nekim krucijalnim mečevima. Budućnost koja je baš mnogo podbacila. Sa onakvim sastavom Budućnost je morala makar do zadnje kola da se bori za titulu, ali nije. I to ostaje žal što se tiče Podgorice. I navijači Varvari su bili izuzetno razočarani. A već da ne govorim o onim momentima sa DJ Arena, no preskakanje lopte i puštanje. E tu bi se samo nadovezao za ono što je diglo ogromnu prašinu, ali ovo je moje lično. Utakmica Zeta Budva ovdje 3-3. Dakle, imamo triangle tri tima. Svako sa svakim igra, dva idu dalje u drugu ligu. Ako na kraju, na primjer, čak i odgovara tim timovima da odigraju nešto, a taj treći tim je imao priliku da igra sa svima i da obezbijedi svoju sudbinu, ja ne vidim problem. Nije iskoristio, tako je. To je bila priča i na velikim takmičenjima. Sjećam se prije 20 godina Italija na Euru kada je bilo u grupi sa Danskom i Švedskom. I na kraju je bilo potrebno taman da Švedska i Danska odigraju nerješeno, da budu makar dva gola i da i Švedska i Danska idu dalje. A Italija bi ispala. U tom trenutku, a bila je otvorena utakmica, sjećam se ko danas, u 89. minutu Danska postiže gol za 2-2. I jedni i drugi staju. 90. minut, 5 minuta sudijske nadoknade, niko neće da napada. Italijani su se bunili, ulagali žalbe, tužbe.
Zašto? Ugubima pravo da se ljubi. Da, i onda, na primjer, mi nije bilo... Žao mi je što je, eto, Ibar zbog toga to vidio kao neku nepravdu, ali to je zadnje kolo i jedan i drugi tim imaju na raspolaganju. Ako će neko da izgubi sa 7-10-0 ili će neko da odigra 0-0, apsolutno imaju pravo na to. Dušane, vrijeme nam isteklo. Nažalost, mi bi mogli da pričamo još satima. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Zaista mi je bilo zadovoljstvo da te ugostim u Fair Playu nakon 2,5 godine. I nadam se da ćeš nam ponovo uskoro doći. Uvijek. Ja stalno ističem to da, jako sam otišao iz ove medijske kuće prije 3 godine, da nikada zapravo nisam osjetio kao bivšu medijsku kuću, nego uvijek osjećam kao moju televiziju, gdje god radio i gdje god u budućnosti bio, uvijek ću osjećati kao moju i svakom pozivu ću se odazvati, samo da nije jutarnji program. Jutarnji program, to stvarno teško mi pada. Ne, samo ove večernje emisije. I popodnevni, mogu i popodnevni, ali večernji su najidealni što se mene tiče. Hvala ti još jednom. Hvala i tebi. A mi smo došli do kraja još jednog izdanja emisije Fair Play. Sljedeće druženje zakazujemo za 7 dana, a vi ostanite uz program televizije Budva.